Opština Stara Pazova je i u 2022. godini zabeležila značajan razvoj i u narednu godinu ulazi bez dugovanja i kreditnog zaduženja, naglasio je predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović na današnjoj konferenciji za novinare. Osim projekta izgradnje i rekonstrukcije putne mreže u Staropazovačkoj opštini vrednog 1 milijardu dinara, predsjednik Radinović kao značajan momenat u 2022. godini istakao je dolazak MTU kompanije i domaće špedicije transfera koje su već najavile svoja poslovna proširenja. MTU je počeo da radi i zvanično je počeo da radi i stigli su i prvi delovi koji se remontuju. Skoro smo bili u MTU i to je onako jako radosna vest da je MTU počeo zvanično da radi. MTU bi trebao da zapošljava oko 500 radnika. Druga firma, to je Transfera Beograd, nju volim da pomenim zato što je to je jedna kompanija koja je jedna od većih špedicija u Srbiji. Znamo da ima više tih špedicija, ali ona je jedna od najvećih u Srbiji i ona je došla potpuno svoje poslovanje preselila u Staru Pazovu iz Beograda. Znači, ovde su našli jedan dobru klimu za svoj razvoj i oni planiraju da se razvijaju dalje. Početkom aprila naredne godine biće otvoren Big Fashion Park u Novoj Pazovi, a očekuje se i dolazak slovačko-belgijske firme Besiko, koja će izgraditi industrijski park u zoni između Nove Pazove i Novih Banovaca. Domaće lokalne firme također proširuju svoje poslovanje. Ono što smo mi zamislili pre nekih 3-4 godine, da ova zona koja je između Nove Pazove i Novih Banovaca bude za distributivne parkove, industrijske parkove i za distribuciju i za ovakve firme kao što je Transfera, da se polako taj plan ostvaruje, da je to ogroman broj firmi, odnosno ogroman broj kvadrata koji će se meriti na stotine hiljada kvadratnih metara izgrađenih tih distributivnih prostora. Budžet za narednu godinu nadmašiće 4 milijarde dinara, što je za oko 400 miliona više u poređenju sa ovogodišnjim sredstvima, što naravno povećava mogućnosti napredovanja opštine, koja je regionalni lider na više polja. Na konferenciji je najavljeno i uvođenje lokalnog prevoza koji treba da do maja zaživi, izgradnja kanalizacije kao deo projekta Zdrava Srbija, otvaranje dečjih igrališta, proširenje vrtića. Investiraće se u socijalni program, obrazovanje, kulturu, sport. Taj regionalni razvoj bi dalje pokušavamo da zadržimo taj trend i da u svakom mestu nešto kapitalno radimo. Kako sam rekao, prepoznajemo, rekao sam u Vojki vodovod i vrtić, u Starim Banovcima vrtić i tako dalje, putna infrastruktura, u Belegišu dom kulture. Na kraju konferencije predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović svim građanima čestitao je nastupajuće novogodišnje i božićne praznike.